Udruženje žene Srebrenice je danas održale zadnju mirnu šetnju Tuzli pred kolektivnu dženazu u sljedeći mjesec u Potočarima. Za ukop je do sada spremno 66 posmrtnih ostataka. Na dženazu u Potočarima nije i neće biti pozvan načelnik Srebrenice Mladen Grujičić. Iz Udruženja žene Srebrenice kažu kako su samo u medijima čitale izjave načelnika Srebrenice Mladena Grujičića vezane za kolektivnu dženazu. Sastanaka nikakvih sa njim nije bilo. Kako kažu, neće biti pozvan da prisustuje dženazi ubijenih Srebreničana. Ne, ništa. On se ne oglašava. Što se tiče toga, mislim, čitala sam kao ako bi ga pozvali da bi došao. Međutim, mi nećemo ga pozvati prema tome. Porodice nisu zadovoljne jer ove godine nije otvorena ni jedna masovna grobnica i mnogi od njih još traže kosti članova porodica. Pozivaju se one koji imaju informacija da ih objelodane. Dijeta sam izgubila, sina Jusupović zovem, povodom Srebrenice, 74. godište bio, još nisam našla ništa, ni koščice, ništa. Muža sam isto tada izgubila, njega smo malo nešto našli. Ima jedno 5-6 godina, nije ni on komplet. Ima još dosta tih tijela gdje je pronađena, dobila je ta kost, ime i prezime, međutim porodice ne odlučuju da onaj potvrde da se kopa, misleći da će još nešto pronaći, međutim ja apelujem zaista na porodice da potvrde, ako se nešto pronađe, oni dokopavaju. Do dženaze u Potočarima ostalo je mjesec dana. Do danas je spremno 66 tijela. Svi oni koji budu identifikovani narednih dana bit će ukopani, tako da se još uvijek ne zna tačan broj osoba koje će 11. jula naći svoj smiraj u mezarju Potočari.